Udruženje kompozitora optužilo je Agenciju za zaštitu autorskih prava muzičara, PAM, da od svog postojanja finansijski netransparentno posluje i nenamjenski troši novac. U PAM-u protok novca od ulaska do izlaska kontroliše samo jedan čovjek, Božidar Rajčević. Za instalirani način funkcionisanja PAM-a Rajčević ima saradnika u Momčilu Zekoviću, prvom čovjeku muzičke asocijacije. Rajčević i Zeković od plata i ostalih beneficija u PAM-u na godišnjem nivou imaju više nego svi autori Crne Gore zajedno u raspodjeli. Umjesto autora muzike korist od autorskog novca imaju samo pojedinci u PAM-u, tvrdi Baban. Optužio je tu asocijaciju da je u martu prošle godine na silu napravila novo udruženje, za čijeg predsjednika je izabran Slaven Knezović. Predstavnik muzičke asocijacije Momčilo Zeković odbacio je optužbe. Ovdje se radi o jednoj gomili laži, znači ja se neću pozivati da bi tačku po tačku tumačim, samo vam kažem imate instituciju koja se zove Poreska služba, finansijske službe, koje su prošle kod nas kontrolu, samo zatražite od njih informaciju koliko smo prihodovali, koliko smo podijelili autorima i nemamo čega da se stidimo. Kod nas je rad transparentan. Zeković navodi da svaki autor uredno dobija godišnji finansijski izvještaj. Mi ne dijelimo novac po zaslugama, ni političkim, ni ovim, ni onim, nego po onome što nam muzički urednici dostave kao emitovani program. Ja mislim da je to početak i kraj priče. Zeković i direktor PAM-a Božidar Rajčević najavili su da će podnijeti tužbu za klevetu protiv članova udruženja kompozitora.